Otca i Syna, Ducha Svetoga. Amen. Isuse, to je tebi za ljubav, za obraćanje grešnika i kao naknada za uvrede koje se nanose svetom i bezgrešnom srcu Marije. Vjerujem u Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet od Duhu Svetomu, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Otca svemogućega, od onog će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti ufanje. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je na rijeci Jordanu kršten bio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vasa i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji nam se na svadbi u Kani objavio. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario,
Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji nam je kraljestvo Božje navijestio i na obraćenje nas pozvao. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
naše. Amen. Sveta Vani, o Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Thank you.
srcu Isusovu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, čuj nas. Hriste, čuj nas. Hriste, usliši nas. Hriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nas se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nas se. Duše sveti Bože, smiluj nas se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nas se. Srce Isusa Sina Oca vječnoga, smiluj nas se. Srce Isusovo u krilu Djevice Majke od Duha Svetog sazdano, smiluj nas se. Srce Isusovo s riječju Božjom bitno sjedinjeno, smiluj nas se. Srce Isusovo veličanstva beskrajnoga, smiluj nas se. Srce Isusovo hrame Božji sveti, smiluj nas se. Srce Isusovo šatore višnjega, smiluj nas se. Srce Isusovo kućo Božja i vrata nebeska, smiluj nas se. Srce Isusovo žarko ognjište ljubavi, smiluj nas se. Srce Isusovo pravde i ljubavi posudo, smiluj nas se. Srce Isusovo dobrote i ljubavi puno, smiluj nas se. Srce Isusovo kreposti sviju bezdno, smiluj nas se. Srce Isusovo svake hvale predostojno, smiluj nas se. Srce Isusovo kralju i središte sviju srdaca, smiluj nas se. Srce Isusovo u kojem je sve blago, mudrost i znanja, smiluj nas se. Srce Isusovo u kojem prebiva sva punina božanstva, smiluj nas se. Srce Isusovo koje je Ocu vrlo omiljelo, smiluj nas se. Srce Isusovo od kojega punine svi mi primismo, smiluj nas se. Srce Isusovo željo bregova vječni, smiluj nas se. Srce Isusovo strpljivo i mnogo milosrđa, smiluj nas se. Srce Isusovo bogato za sve koji zazivaju tebe, smiluj nas se. Srce Isusovo izvore života i svetosti, smiluj nas se. Srce Isusovo pomirište grijeha naši, smiluj nas se. Srce Isusovo nasićeno pogrdama, smiluj nas se. Srce Isusovo satrveno zbog opačina naši, smiluj nas se. Srce Isusovo do smrti poslušno, smiluj nas se. Srce Isusovo kopljem probodeno, smiluj nam se. Srce Isusovo izvore sve utjehe, smiluj nam se. Srce Isusovo mire i pomirenje naše, smiluj nam se. Srce Isusovo žrtvo za grijehe, smiluj nam se. Srce Isusovo spasenje onima koji se u te ufaju, smiluj nam se. Srce Isusovo ufanje onima koji u tebi umiru, smiluj nam se. Srce Isusovo milino sviju sveti, smiluj nam se. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Isuse blaga i ponizna srca, učini srca naša u srcu svome. Svemogući vječni Bože, pogledaj na srce preljubljenoga Sina svojega i na hvale i zadovoljštine koje u ime grešnika tebi prikazuje i njima koji milosrđe tvoje mole, ti oproštenje udijeli u milostivljem u ime istoga Sina svojega Isusa Hrista, koji s tobom živi i kralje u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca, Sina i Duha Svetoga.
pokajati se. Presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i po svim Tvojim crkvama, koje su po cijelom svijetu, i blagoslivljamo Te, jer si svojom svetom križu otkupio svijet. Iz prve knjige o kraljevima. A sam Julija ode dan hoda u pustinju, sjede ondje pod smreku, zaželje umrijeti i reče: Već mi je svega dosta, Gospodine, uzmi dušu moju, jer nisam bolji od otaca svoji. Zatim leže i zaspa, ali gle, anđeo ga taknu i reče mu: Ustani i jedi. On pogleda, kad gle kraj njegova uzglavlja na kamenu pečen kruh i vrč vode. Jeo je i pio, pa opet legao. Ali se anđeo Gospodinov javi i drugi put, dotače ga i reče: Ustani i jedi, jer je pred tobom dalek put. Ustao je, jeo i pio. Okrepljen tom hranom, išao je 40 dana i 40 noći, sve do Božje gore Horeba. Isuse, evo me pred tobom, prisutnim u posvećenom kruhu. Ljubim te cijelim srcem i štujem te cijelom dušom. Ti si moj Bog i Gospodin, moj učitelj i spasitelj. Sa mnom te blagoslivljaju anđeli i sveti i hvale te sva stvorenja. Dajući proroku Iliji kruh i vodu, anđel mu je dao snagu i hrabrost da ide do svete gore. Ti nama daješ i puno više, svoje tijelo i svoju krv. Koje je čudo, Isuse, Tvoja Euharistija, koliko nas samo voliš. Na teškom putu ovoga života, ja, Isuse, trebam hranu i ohrabrenje. Nahrani me, Bože moj, utješi me, Spasitelju moj, budi mi oslonac, vodi me, jer bez Tebe se neću spasiti. Isuse, ja se uzdam u Tebe, Tvoja je riječ svjetlost, Tvoja je volja mir, Tvoje je srce zaklon koji pružaš, Tvoja je smrt spasenje, Tvoj je križ nada, Tvoj je duh snaga, Tvoja majka Marija nježnost, Tvoja je crkva vodič, Bože moj, u Tebe se uzdam. Pogledaj, Gospodine, na moju nevolju i poslušaj moju molbu, sjeti se mojih briga i mojih muka. Ostani mi uvijek blizu, nemoj me napustiti. Daj mi svoju snagu, daruj mi svoj mir. Isuse, ja vjerujem u Tvoju ljubav i ufam se u Tvoju dobrotu. Molim Te za one koji su tužni i malodušni, prosvijetli ih Ti koji jesi sveta svjetlost. Budi im oslonac Ti koji si božanska snaga. Vodi ih Ti koji si dobar pastir, Isuse, neka Te svi upoznaju i vjeruju u Tebe, jedinoga i istinitoga spasitelja svijeta. Gospodine Isuse, daj da dođem do cilja u raju. Daruj mi mjesto koje si tamo već pripremio za mene. Sjeti se svoga obećanja, ne dopusti da ga izgubim. Pomozi mi kad sam slab, podigni me kad padnem, prosvijetli me kada ne vidim.
Molimo časo slavost svetkovine rođenja svetog Ivana Krstitelja na strani 826, a psalmi su na strani 1009. Da uzmognemo zanosnom ti pjesmom, čudesna dijela pravo opjevati, izbriši grijeh nam s usta okaljani, Ivane sveti. Dolazi krasni s neba visokoga, tvom ocu javlja tvoje porođenje i veličinu ime tvoje kaže i tog života. Sumnja u glase svetog obećanja, tvom roditelju tada jezik sveza, ali kad ti se rodi izgubljeni, govor mu vrati. Još skriti u majci osjećao ti si, da blizu kralj je u svom divnom dvoru, tad roditelji zaslugama tvojim otkriše tajnu. Nek pjevaju ti građani nebeski, jedini Bože u tri lica višnja, a mi te smjerno molimo oprosti, spašenom puku. Amen. Bio je čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. Gospodine, tko smije prebivati u šatoru tvome, tko li stanovati na svetoj gori tvojoj? Onaj samo tko živi čestito, koji čini pravicu. I istinu iz srca zgori, i ne kleveće jezikom. Koji bližnjem zla ne nanosi i ne sramoti susjeda svoga. Koji zlikovca prezire, a poštuje one što se boje Gospodina. Koji se zaklinje prijatelju, a ne krši prisege. I ne daje novca na lipu i ne prima mita protiv nedužna. Ko tako čini, poleva se neće do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vjekova. Amen. Bio je čovjek poslan od Boga, ime mu je Ivan. On dođe da dade svjedočanstvo za istinu. Blago čovjeku koji se boji Gospodina i koji uživa u naredbama njegovim. Možno će mu biti razredni potomstvo, na pravilnu će pokoljenju počivati blagoslov. Blagostanje i bogatstvo bit će u domu njegovu, njegova pravednost ostaje do vijeka. Čestiti nas viće ko svjetlost u tami, milosti i milosrdani pravedan Gospodin. Dobro je čovjeku koje milostivi daju zajam, koji poslove svoje obavlja pravedno. Do vijeka neće on posrnuti, u vječnome će spomenu biti pravedni. Žalostne se vijesti neće bojati, stalno je njegovo srce, uzdaju se u Gospodina. Postojano mu je srce, ničeg se ne boji, neprijatelje svoje prezire. On rasipno dijeli daje sirotinji, pravednost njegova ostaje do vijeka, njegovo će se čelo slavno uzdići. Ljudi koji će to gledati bezbožni, škrgutat će zubima i venuti, propast će želja opaki. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekova. Amen. On dođe da dade svjedočanstvo za istinu. Ivan bijaše svjetiljka što gori i svijetli. Velika su i čudesna djela tvoja, Gospodine Bože svevladaru. Pravedni su istiniti putovi tvoji, kralju naroda. Ko da te se ne boji, Gospodine, ko da ne slavi ime tvoje, ti si jedini sve. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, jer se očitovaku pravedna djela tvoja. Slavo
i sada i vasta i u vijeke vijekova. Amen. I vanjašće svjetlika što gori i svjetli. Iz dijela apostolskih. Iz Davidova potomstva izvede Bog po svom obećanju Izraelu spasitelja Isusa. Pred njegovim je dolaskom Ivan propovjedao krštenje obraćenja svemu narodu izraelskomu. A kada Ivan dovršavao svoju trku, govoraše: Nisam onaj za koga me vi držite, nego za mnom evo dolazi onaj komu ja nisam dostojan odriješiti obuće na nogama. Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Poslije mene dolazi čovjek koji je bio prije mene. Poravnite mu staze. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Dječak koji nam se rodi veći od proroka, ovo je onaj o kome Spasitelj reče: Od žene se ne rodi veći od Ivana Krstitelja. Veliča duša moja Gospodina, i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju. Što pogleda na neznatno službenice svoje, oca žene, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena, dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši okolice umišljene. Silne spasi s prijestolja, a uzvisi neznane. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Radosno se pomolimo Bogu koji Ivana Krstitelja izabrao da ljudima navijesti buduće Kristovo kraljevstvo. Upravi Gospodine noge naše na put mira. Ti si Ivana pozvao u majčinoj utrobi da pripravi put svome sinu. Pozovi nas da idemo za Gospodinom kao što mu je on unaprijed put pripravio. Upravi Gospodine noge naše na put mira. Ti si dao da Krstitelj upozna jaganjca Božjega, daj da ga Tvoja crkva svima pokazuje, te ga upoznaju ljudi našega vremena. Upravi Gospodine noge naše na put vjera. Ti si odredio da se Tvoj prorok umanjuje, a da Krist raste. Nauči nas da se i mi umanjujemo, a da se Ti preko nas očituješ. Upravi Gospodine noge naše na put vjera. Ti
si mučeništom Ivanovim htio da se pravednost brani, daj da i mi za Tvoju istinu nepokolebljivo svjedočimo. Upravi, Gospodine, noge naše na put mira. Spomeni se svi koji prijeđoše s ovoga svijeta, smjesti ih u prostranstva svjetlosti i mira. Upravi, Gospodine, noge naše na put mira. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, Ti si pozvao svetog Ivana Krstitelja da narod pripravi na dolazak Krista Gospodina, obdari svoj narod radošću Duha Svetoga i upravi putem spasenja i mira. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Častiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vazda u sebi osjećamo plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje.
blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima i u svojim svetima. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima. Klanjamo ti se, presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i po svim tvojim crkvama, koje su po cijelome svijetu, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio si. Ante i Vera Ivanović prikazuju svetu misu za sve pokojne iz obitelji Ivanović i Curak. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Draga braćo i sestre, danas slavimo liturgijski svetkovinu rođenja svetog Ivana Krstitelja, koje je kalendarski, dakle, sutra 24. lipnja, ali zbog prednosti gospodnje svetkovine presvetog srca Isusova, evo liturgijski se prebacuje na dan prije, dakle na 23. lipnja.
A evo slavimo velikana, onoga za kojega Isus rekao da je najveći među rođenima od žene, on koji je bio preteča Isusa Krista, on koji je evo posvjedočio i svojim životom i svojim poslanjem za onoga koga je, za koga je bio predodređen već od samoga rođenja. Pa evo neka sveti Ivan zagovara sve nas i neka nam bude poticaj da i mi težimo svetosti poput njega. Na početku ove svete mise priznajemo Gospodinu slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas na djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koje oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koje oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desno Otcu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa svetim duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Bože, ti si pozvao svetog Ivana Krstitelja da narod pripravi na dolazak Krista Gospodina. Obdari svoj narod radošću Duha Svetoga i upravi putem spasenja i mira po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Čujte me, otoci, slušajte pomno, narodi daleki. Gospodin me pozvao od krila materina, od utrobe majke moje, on me imenovao. Od usta mojih britak je mač načinio, sakrio me u sjeni ruke svoje. Od mene je oštru načinio strijelu, sakrio me u svome tobolcu. Rekao mi, ti si sluga moj Izraele, u kom će se proslaviti? A ja rekoh, zaludu sam se trudio, ni zašto neprezanu snagu. Ipak, kod Gospodina je moje pravo, kod mog Boga nagrada je moja. A sad govori Gospodin, koji me od utrobe slugom svojim načini, da mu vratim natrag Jakova, da se sabere Izrael. Proslavik se u očima Gospodnjim, Bog mi bijaše mi snaga i reče mi, premalo je da mi budeš sluga, da podigneš plemena Jakovljeva i vratiš ostatak Izraelov.
nego ću te postaviti za svjetlost narodima, da spas moj budeš do nakraj zemlje. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Gospodine, promičeš me svega i poznaješ, ti znaš kada sjednem i kada ustanem. Izdaleka ti već misli moje poznaješ. Hodam ili ležim, sve ti vidiš. Znani su ti svi moji putovi. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Jer ti si moje stvorio bubrege, satkao me u krilu majčinu. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, što su djela tvoja predivna. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Dušu moju do dna si poznavao, kosti moje ne bijahu ti sakrite, dok nastajah u tajnosti otkan u dubini zemlje. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Čitanje djela apostolskih. U one dane progovori Pavao, Bog podiže ocima Davida za kralja, zanj i posvjedoči. Nađuk Davida, sina Išajeva, čovjeka po svom srcu, koji će ispuniti sve moje želje, iz njegova potomstva izvede Bog po svom obećanju Izraelu spasitelja Isusa. Pred njegovim je dolaskom Ivan propovjedao krštenje obraćenja svemu narodu izraelskom. A kad je Ivan dovršavao svoju trku, govorio je: nisam onaj za koga me vi držite, nego za mnom evo dolazi onaj kojem ja nisam dostojan odriješiti obuće na nogama. Braćo, sinovi roda Abrahamova, vi i oni među vama koji se Boga boje, nama je upravljena ova riječ spasenja. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja. Aleluja. Ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Elizabeti se navršilo vrijeme da rodi i porodi sina. Kad su njezini susjedi i rođaci čuli da je Gospodin obilno iskaza dobrotu, radovaho se s njome. Osmoga se dana okupe da obrežu dječaka. Tjedoše ga prozvati imenom njegova oca Zaharija, no mati se njegova usprotivi, nipošto nego zvače se Ivan. Rekoše je na to: ta nikoga nema od tvoje rodbine koji bi se tako zvao. Tada znakovima upitaju oca kojim ga imenom želi prozvati. On zaiska pločicu i napisa: Ivan mu je ime. Svi se začude, a njemu se umah otvoriše usta i jezik, te progovori blagoslivljajući Boga. Strah obuze sve njihove susjede, a po svem su se gorju judejskom razglašavali svi ti događaji. I koji su god čuli, razmišljahu o tome, pitajući se što li će biti od ovoga djeteta. Uistinu, ruka Gospodnja bijaše s njime. Dječak je međutim rastao i duhom jačao. Boravio je u pustinji sve do dana svog javnog nastupa pred Izraelom. Riječ Gospodnja. Slava tebi. Draga braćo i sestre, slavimo svetkovinu rođenja svetoga Ivana Krstitelja uz našega Gospodina Isusa i blaženu Djevicu Mariju, evo jedini svetac čiji zemaljski rođendan slavimo.
a evo ima i dosta paralela i usporedba sa samim Isusom, jer zapravo evo i mi svakoga sveca kojega slavimo, gledamo tu njegovu svetost, ne njegove neke zasluge, nego kroz, možemo reći, prizmu Isusa Krista, odnosno kako je on, taj svetac, uspio u svojoj svetosti, nasljedujući Isusa Krista, i svoj život suobličavati njemu. Evo, Ivan Krstitelj je na razmeđu između staroga i novoga zavjeta. Života, rekli bismo, evo, pripada i svojom ulogom, pripada starom zavjetu, ali ono što govori navješta i što priprema jest novi zavjet, dakle, događaj Isusa Krista, njegovo javno djelovanje, navještaj Kraljevstva Božjega, njegova spasonosna muka i smrt, uzašašće, uskrsnuće i poslanje duhova, odnosno evo početak djelovanja crkve, što evo sve spada u novi zavjet. Svemu tome, evo, Ivan Krstitelj bio je preteča. Pa nekada, evo, za preteče ili za neke pripreme ili osobe koje nešto pripremaju ili čak evo predmeti koji nam pomažu da bismo dosegli onaj glavni cilj, nekada onda kada nam više ne trebaju stavimo po strani i više ne razmišljamo koliko su evo te stvari, te osobe zapravo bile bitne, koliko su evo bile važne. Primjerice, kada se gradi kuća, pa da bi se napravili temelji, da bi se napravila čvrsta konstrukcija, potrebne su, dakle, one sve one daske, zove se kao formwork, jel? I bez toga ne bi beton mogao ostati na mjestu i kuća se ne bi mogla sagraditi. Ali kad se jednom beton stvrdne, kada se skinu te daske, odbace se i više nisu važne, dakle ne da im se neko posebno priznanje ili se stavlja na neko posebno mjesto, nego ih se, dakle, odbacuje. Tako nekada, evo, i s osobama koje su pripravljale za neki važan događaj, kada dođe taj važan događaj, onda, evo, te osobe nekako padaju u sjenu i svi se bave onim što je bilo, taj za što su oni pripremali. Pa evo, Ivan Krstitelj, kao preteča Isusa Krista, ostaje u našim mislima, ostaje u našim slavljima, ostaje, dakle, nam kao jedan trajni spomen jedne svetosti, jedne odlučnosti, jedne hrabrosti, ali ponajviše, evo, i jedne poniznosti. Iako, evo, Isus Krist za njega kaže da je najveći, da će biti najveći u Kraljevstvu Nebeskom kao rođen od žene, ali onda dodaje onaj dodatak, ali najmanji u Kraljevstvu Nebeskom, već je od njega, moglo bi, evo, Ivana uzoholiti, pa i sam evo i događaj njegova rođenja koje smo čuli u Evanđelju, kaže, svi su sa strahopoštovanjem govorili o Ivanu, njegovoj obitelji, svi su se pitali što li će biti od toga djeteta, sam taj događaj njegova rođenja i ovi, dakle, 8 dana nakon kada su se okupili da obrežu dječaka, kada su se Zahariji na čudesan način, evo, otvorila usta, pa je počeo opet govoriti, sve to je ispunjavalo strahom, kaže, susjede, pa evo čak evo i čitavo gorje tamo u Judejskom gdje je, dakle, se to događalo. Dakle, mogli bismo reći, Ivan je već od rođenja imao predispoziciju da bude važna ličnost u društvu, pa ko zna, možda jednoga dana da bude i kralj, da bude neki veliki svećenik, da bude ugledan u narodu, imao je, dakle, evo, sve predispozicije, ali, evo, kao što smo čuli na kraju ovoga evanđelja, Ivan se povlači u pustinju. Znamo onda kasnije iz evanđelja da je jeo skakavce, da je jeo divlji med, da se nije oblačio kao neki društveni ili religijski velikodostojnik, nego evo živio kao najveći siromah,
ali evo njegov glas i dalje je vikao iz pustinje, bio je prodoran glas, glas koji evo čak došao i do kralja, koga je onda i zatvorio u tamnicu i znamo kako je onda to sve i završilo. Ali evo taj njegov glas koji je vikao, isto tako i danas treba odzvanjati u crkvi, u srcu, u srcima svakoga od nas. A taj glas nam kaže da pripravimo put Gospodinu, da uvijek budemo evo spremni da sve ono što je krivudavo u našem životu, da poravnamo, sve što je neravno, da izgladimo, kako bi Krist mogao svoje kraljevstvo i započeti u našemu srcu i u našemu životu, da i mi onda budemo taj glas koji će isto tako i one druge pozivati da pripremaju put Gospodinu. Pa upravo to nekako je i uloga crkve u današnjem svijetu. Uloga crkve kao evo glas proroka koji viče, koji je neumoran, glas koji poziva na obraćenje, glas koji poziva da evo svoje živote suobličavamo Kristu. Zato je evo sveti Ivan Krstitelj tako važan, tako velik, zato evo i slavimo i njegovo rođenje, slavimo i njegovu smrt, zato ga se uvijek evo prisjećamo i ne smijemo dopustiti da njegov glas i kada evo propadne, da se ušutka, nego da uvijek odzvanja najprije u našim srcima, dakle da nas poziva na obraćanje, suobličavanje Kristu, ali onda evo da i mi budemo taj glas u ovome svijetu, da upućujemo na sve ono što je krivo, nemoralno, sve ono što nije po Božjem zakonu, da vičemo neumorno i sve pozivamo Kristu, sve pozivamo da se vrate na dobar put, na obdržavanje Božjih zakona, kako bismo onda evo svi mogli prispjeti u Kraljevstvo nebesko zajedno sa svima svetima, anđelima Božjim, svetim Ivanom Krstiteljem, našom nebeskom majkom Marijom, evo i svim našim dragim vjernim preminulima slaviti Božje ime bez prestanka. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga u Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena i stvorena, istovitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednom svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. O slavnoj svetkovine rođenja svetog Ivana Krstitelja obratimo se pouzdano molitvom Kristu Spasitelju, kojega Ivana vijestio i nazočna pokazao. Za tvoju crkvu koja se raduje u rođendanu svetog Ivana Krstitelja,
pomozi joj da i riječom i životom bude navjestiteljica spasenja, molimo te. Gospodine, usliši. Za sve kršćane koji su prihvatili Krista kao jedinog spasitelja, vodi ih svojim Duhom Svetim da trajno rastu u milosti krsnog preporođenja, molimo te. Gospodine, za ljude koji sudjeluju u javnom, političkom i kulturnom životu, učini ih poput Ivana Krstitelja, gorljivim promicateljima istine i pravde, molimo te. Gospodine, usliši. Za sve koji lutaju tami nevjere, obasjaj ih svojim svjetlom i povedi ih putem spasenja i mira, molimo te. Gospodine, usliši. Za nas ovdje sabrane, očisti nas od svake samodopadnosti i zatvorenosti, te nam daruj pravu radost zajedništva, molimo te. Gospodine, usliši. Za našu pokojnu braću i sestre, pridruži svojim svetima koji ti pjevaju vječnu hvalu, molimo te. Gospodine, usliši. Gospodine Isuse Kriste, usliši naše molitve, i milošću Duha Svetoga potpomaži naše nastojanje da živimo svoje krsno poslanje, pripravljajući Tvoj drugi dolazak i radujemo se zajedništvu koje si nam obećao darovati u vječnosti, gdje Ti s Otcem i Duhom Svetim živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagosven si, Gospodine Bože, svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagosloveni Bogu vijeke. Blagosven si, Gospodine Bože, svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj ploter saj rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Blagosloven Bog vijeke. Molite, braćo i sestre, da vam moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio, Gospodine, Gospodine, polažemo darove na Tvoj oltar, časteći rođendan svetog Ivana, koji je spasitelja navijestio i po dolasku pokazao. Daj da i mi s vjerom pođemo u susret Kristu, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. I zubom Tvojim. Gore srca. Imamo to, Gospodine. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je. U istine dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svakje zahvaljujemo Tebi. Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, Ti si njegova preteču Ivana Krstitelja posvetio još u majčinu krilu, a Krist ga je nazvao većim od sviju rođenih od žene. Svojim rođenjem Ivan je obradovao mnoge, jedini od svih proroka, pokazao jaganjca koji oduzima grijehe svijeta. U Jordanu je krstio Krista, začetnika novog krštenja i vjerno svjedočenje zapečatio mučeničkom krvlju. I stoga sa svim te nebeskim silama na zemlji vazda slavimo i kličemo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog sada, u nas u nebesa i zemlja Tvoje slave, hosana u visini, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, hosana u visini. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi,
ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, krug života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrše u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svjetlo svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima, svetim Ivanom Krstiteljem i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Krista, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Družite mir jedni drugima. Jaganče Božji, koji odnosi naš grijehe svijeta, Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uničeš pokrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša.
Pomolimo se. Gospodine, o rođendanu svetog Ivana Krstitelja veselo smo blagovali od gozbe nebeskog jaganjca. Daj da u Kristu, kojega je on navijestio, prepoznamo začetnika svoga krštenja, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji. I ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Evo službenice Gospodnje. Neka mi bude po riječi. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našeg. I riječ tijelom postala. I prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojimo postanemo obećanja Hristova. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali udjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Evo svima koji danas slave svoj imendan nebeskog zaštitnika, svetog Ivana Krstitelja, neka je sretan i blagoslovljen imendan. A evo budući da se tako to poklopilo, sad Ivani dva dana za redom slobodno slave i danas i onda sutra kada je kalendarski. Pa neka evo i sve vas koji danas slavite, a i sve nas skupa s vama čuva i prati Božji blagoslov po zagovoru svetog Ivana Krstitelja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bog, slava i radovanje svetaca, dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan, on neka vam udjeli svoj blagoslov. Amen. Zagovor svetog Ivana Krstitelja neka vas oslobodi sadašnjih zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjeg. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.